Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Emisija Iskorak i njena druga emisija sa našim uvaženim profesorom islamske teologije, književnikom, bratom, gospodinom Musom Saninom. Ili Sanin Musa. Profesor, assalamu alaikum. Alaikum assalam, rahmatullahi wabarakatuh. Evo, nakon prve emisije, evo nas i u drugoj emisiji. Mi nismo napomenuli ljudima da će ove dvije emisije stvari da idu jednom mjesec dana. Svakih 15 dana će biti po jedna emisija. Dobro. Imaćemo repriziranja za naše gledalce u Americi, Australiji, Kanadi, svakako i Europi. Ali definitivno za Allahovu pomoć radit ćemo svakog mjeseca po dvije nove emisije. Evo, danas je druga. Prošli put smo razgovarali o mnogo toga. Predstavili smo profesora Sanina našoj publici. Rekli čime se bavi, kako je krenuo sa islamskom davom, kakav je taj put bio, trnovit. Čuli ste u stvari u prethodnoj emisiji koja je trajala skoro 45 minuta. Ko nije čuo, može na internetu da pogleda. Jeste, ko nije, svakako je bit će i nove reprize. Danas, profesore, možda jednim dijelom možemo čak i da nastavimo tamo gdje smo stali. Možemo se osvrnuti možda na jednu jako uzavrelu temu. Umetu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zašto je ovolika mržnja? Zašto ovolika zavist? Zašto jednostavno ovaj umet ne pokazuje nikakve znakove da se ujedinio, kako se kaže, da se ovaj umet treba da se ujedini da bi došlo do bereketa, do nefake, da dođe do jednostavno do jedinstva? Koji su to osnovni problemi? Gdje koči? Gdje zapinje po žargonu? Pitanje u nekoliko riječi ili rečenica, a odgovor na to pitanje mogu se tomovi knjiga napisati. Biće samo onako kako Allah hoće. I dok Allah dželešanuhu ne otvori vrata svoga rahmeta za nas muslimane ovakvi kakvi smo, a sigurno da smo, Allah zna koliko dobro ako nam ovako težak hal, neće se krenuti naprijed. Kadarullahi maša'a fa'ala. Allah određuje, biva ono što on hoće. To kaže Muhammed alejhi selam. Nemojte govoriti da sam ovo, da sam ono, to vrata šitan. Nego će biti ono kako Allah odredio i biva ono što on hoće. Naše je da budemo iskreni, da budemo ispravni, da budemo ustrajni, da budemo spremni i da ugradimo svoju ciglu u tu kuću, kuću umeta Muhammedovog sallallahu alejhi ve sellem. Činjenica da je čast muslimana pogažena, da ona ništa ne znači. Rasulullah alejhi salatu vesselam u poznatom hadisu kaže: "El muslim alel muslim haram." Jedan musliman je drugom muslimanu haram, zabranjen mu je. Vidite kako ova riječ haram teška, haram. Gotovo da se zaledi krv u žilama. Problem naš danas jeste što mi kažemo da mi je to sav haram. Imam ja toga koliko hoćeš. Prijašnje generacije su, kad bi čuli haram, to je za njih bila tapija. Gotovo je. Znači, oni se sklanjaju odatle i gledaju da ne dođu do toga. Zato su oni bili gore. Bili su bakljonoše civilizacije, a mi smo, nažalost, na repu civilizacije. Kažemo sa selem u nastavku tog hadisa, šta je to haram muslimana drugom muslimanu? Prije svega kaže Rasulullah alejhi salatu vesselam, demuhu, njegova krv ili život, wa maluhu, njegov imetak, wa irduhu, njegova čast. Krv ili život se doskora i poštovalo, jer ubit muslimana na uzubila ravno je kufru. Međutim, mi danas smo svjedoci da od ovog arapskog proljeća i prije toga krv muslimana, život muslimana je postala najjeftinija roba. Hajde su je to bila nemuslimanima. Mi smo u Bosni svjedoci šta se radilo i koliko je naša krv bila jeftina. Ali sad musliman muslimanu to radi. Zatim kaže se i metak. Nekada je bila uzrečica pazi na imetak muslimana. Kad čovjek nešto boji se Allaha, to je imetak muslimana. Onda je to bila svetinja.
Međutim, čini mi se tu da smo pali. Vojrduhu čast. E, čast je totalno zgažena. S časti se igraju ljudi i šutaju je ko što djeca šutaju loptu. Muhammed alejhi salatu ve selam u drugom hadisu kaže da je čast muslimana svetija od svetosti Kabe. Vidite, Kaba je svetinja. Kad vidimo Kabu, imamo posebne emocije. Mislim da nema muslimana iole svjesnog ko bi nešto rekao negativno kad vidi Kabu. Zamislite da vidimo muslimana da uzme kramp pored Kabe da počne udarat po njoj. Naudu billah da vidimo muslimana da pljune na Kabu. Ćemo reći, audu billah, ma'azallah, sačuvaj Bože. Ali se zato počasti muslimana i pljuje i gazi i čast muslimana ništa ne znači. Raznim krampama se ta čast rastura. A Muhammed sa sredem kaže, čast muslimana je svetija od svetosti Kabe. Tu je srž ovog našeg problema. Kad se zgazi čast muslimana, automatski se otvara vrata fitne. A fitna je smutnja. Znači, čovjek u smutnji kad je nešto maglovito i mračno, pogotovo kad je magla i mračno kad se spoje. Čovjek ne vidi, on ne može tu da se snađe. Tad je izgubljen, tumara. E, to je smutnja. Zato Allah Dželešanu kaže na dva mjesta suratul Bekare, al fitnetu ekberu minul katl. Smutnja je gora od ubijanja. Al fitnetu ešeddu minul katl. Smutnja je žešća od ubijanja. Znači, ubiješ čovjeka jednom, čovjek je jednom ubijen, ne možeš ga dva puta ili sto puta ubiti. A smutnja te sto puta ubija, hiljadu puta razara. E, ovo je vrijeme smutnje, nažalost. Jer je čast muslimana pogažena. Automatski, kad je čast muslimana pogažena, razvija se jedna nakaradna ideologija, jedno zlo veliko umetu, koje je možda najveće zlo koje je danas prisutno, a to je tekfir. A tekfir znači i proglašavanje muslimana nemuslimanima, proglašavanje muslimana čafirima, proglašavanje muslimana nevjernicima. Znači, musliman koji svjedoči la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, ti mu kažeš to ništa ne znači, ti si čafir. Iz mojih subjektivnih standarda, iz mojih subjektivnih razloga, iz onih standarda koje sam ja postavio. E to kad se desi, to je enormno zlo. I zato danas ovaj umet živi jedno veliko zlo. Znači, šta proizvodi? Tekfir je najgora stvar. No. Šta proizvodi tekfir? Muhammed s.a.v. kaže, ako musliman muslimanu kaže nevjerniče, jedan od njih jeste. Jedan od njih dvojice jeste nevjernik. Što znači, ako ovaj ne zaslužuje da mu se kaže, on na sudnjem danu će ovaj biti koji ga je prozvao. A to je užas, to je džehennem za njega. Jel? Ako i jeste, ima razloga, pa nije moje i tvoje da se bavimo time. Smo mi pozvani da mi ljude proglašavamo nevjernicima. Ko nam je dao ingerencije za to? Imamo li neku potvrdu od Allaha da mi to treba da radimo? Jesmo li mi kadije koje sude? Nemamo tu vazifu. Ali naći ili treba da pozivamo ljude, da im objašnjamo i da se borimo. Jeste, ali naći to, proste na upadnici, naći te danas neke muslimane, vjerovatno naklonjene na ovoj tekfirskoj ideologiji, koji kažu da onaj ko ne tekfiri, ne pripada islamu. Gledajte, kad se otvore vrata zla i kad se otvore vrata smutnje, onda su to sve sada da ređe. Esfele safilin, sve dublje i dublje. Nije tu više problem nove ideje tu donositi. Zato je u vrijeme Omerovo, radijallahu anhu, vrata smutnje su bila zatvorena. Zašto je teška smrt Omerova, radijallahu anhu? Zato što su vrata smutnje otvorena. Ljudi su plakali kad je Omer ubijen, kad je znači preselio, radijallahu anhu, Omer ibn Khattab, drugi halifa, naš prvak, zato što su shvatili da se posle toga vrata fitne otvaraju. Definitely. Od ubijstva Omera, odnosno ubijstva Osmanovog, znači sa Omerom su otvorena, a sva fitna je nahrla na ta vrata sa Osmanovim radijalnom ubijstvom, nikad se ta vrata više nije zatvorila. Od tog trenutka do danas ovaj umet je u raznim fitnama. To je do sudnjeg dana. I do sudnjeg dana. Do pojave, znači, ponovo pravednog halife, dolazi ponovo vrijeme, inšala, pravednih halifa na čelu sa Mehdijem, ako Bog da. O tom potom. Ta vrata, znači, nikad nisu zatvorila. Mi živimo u današnjem vremenu, u prezentu, i imamo ovo što imamo. Proglašavati nekoga nevjernikom
Ja lično nemam, nikad nisam imao aspiracije prema tome. Lično sam gledao svakom muslimanu da nazovem selam prvi. Jer kažemo da selam dva muslimana kad se sretnu. Pa prvi koji nazove selam bolji od njih dvojica. Ajde da se takmičimo. Fastabikul hajrat, kaže Allah. Takmičite se u dobru. I tako se otvore vrata smutnje. Međutim, neminovno da čovjek koji ima afiniteta i aspiracija prema tekfiru da bi muslimane proglašavao nevjernicima, mora biti bolestan u duši. Mora biti bolestan u glavi. Mora imati bolesno srce. Mora zatim imati nedovoljno znanje. Mi imamo situaciju kada su ispravni generacije, kada je Selef govorio kad bi čuo neke stvari kod drugi, kazali im pa vi pričate o stvarima o kojima su se ustručavali da pričaju učesnici Bedra. Učesnici Bedra su oni kojima Allah oprostio. Kad, znači, nakon Bedra, kad Muhammed sallallahu alejhi ve sellem koji su bili na Bedru, Allah je vam je oprostio, rekao rate posle ovoga što hoćete oprošteno vam. Znači, vi ste dženetli, inšala. Oni opet kao takvi nešto kad bi čuli, su stegnuli se o tom da pričaju, da ne bi upali u grijeh učesnici Bedra. A mi danas, znači, imamo situaciju gdje se upuštaju razne neznalice, džahili, poluinformisani ljudi i pričaju o tome, raspravljaju kao da su tekako informisani. E to je ono što sam rekao u prošloj emisiji, od problema van islama dobijemo problem i u islamu. Znači, od ljudi koji su van islama bili problematični, imaju afinitete u svojoj duši da u islamu pravi probleme. I imamo sad takvu, znači imamo takvu situaciju. A kada bi ih pored oni koliko tekfira raspravljaju i tu su meselu fantastično naučili, a puna je opet rupa, fantastično kaže malo ironično, da nabroje islamske šarte, ja ti kažem da bi 75% njih zapijelo na tome. Imanske šarte 80% bi zapijelo. Na arapskom da ih nabroje. Nabroje hadis Meleka Džibrila gdje se oni spominju, da o tom ne pričamo. Malo prije sam vam pitao, nadam se da ćete odgovoriti. Šta proizvede tekfir? Evo još jednom, ja sam sad govorio na ovo pitanje. Šta ga konkretno, recimo, šta bi ga to u našem okruženju? Mislim da je to bolest u duši. Ali imamo, prosim. Ali evo da idemo na drugu. Imamo Omera radijalahu anhu koji isto tako došao, znamo taj primjer, kad je krenuo sa sabrom, je li tako, dobije poslanika, ali sa vama. I zaustavio se. I on je došao iz nekog džahilijeta. Mislim, pa, razlika jeste ogromna i vremenski. Manje više, mnogi od nas su došli iz nekog džahilijeta. Da. Allah ljudske duše sazda onako kako on hoće. Ljudske duše su različito sazdane. Znamo onaj ajet i hadis o El Mithak, odnosno onaj ugovor kad smo bili samo duše. Da. Tada su duše različito odgovorile. Kaže se u ajetu, kalu bela šehidna, kada je Allah dželešanu rekao, lestu bi rabikom, zar ja nisam vaš gospodar, kalu bela šehidna, rekli su svakako, mi to svjedočimo. Ali u nekim predanjima se kaže da su neke tu posvjedočilo iskreno, neke neiskreno. Gospodar to zna i znao je. Pa je nekima možda zbog toga propisao sudbinu, odnosno kader, da ne živi ili da ne umru kao muslimana sa Allah sačuva toga. E shodno tome, Jomer je došao iz džahilijeta, ali se zaustavio. Znači, njegova duša je onaka kakva je. Ljudi onda traže duše koje su im slične. Tako se i ovi nađu, tako se i ovi nađu. U tom hadisu se kaže, oni se namiršu, pa onda duše budu, pre nekoga čita život, prolaziš, ni merhaba, ali uvijek u tvom vidokrugu. On ti je nekakav komšija, poznanik, ni merhaba da mu kaže, duše se ne privlače. Imamo mi, evo sad dolazimo u naš mikrokosmos Bosna. Mi imamo situaciju gdje se već dugo vremena ljudi koji ne klanjaju, proglašavaju kafirima. Neće im se automatski na dženazu. Pazite, tekfir je toliko zlo da ti ako nekome kažeš na'udhu billahi, da ga smatraš nevjernikom, ti si ohalalio sebi, njegov život, njegovu porodicu, njegovu ženu, njegovu djecu, metak. Njegov metak. Na'udhu billahi, koliko to zla, koja je to crna rupa da kasnije. Ovdje imamo situaciju, znači da čovjek je preselio. Jel klanio, možda bi išao na bajram. Nije ni to. Dobro. Jel bio musliman? Jest. Jel svjedočio la ilaha illallah Muhammed Rasulullah? Jeste. Jel to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem traži od ljudi? Može li se biti musliman bez toga? Ne možemo. Jel to osnov? Jeste. Jel to traži od Ebu Taliba na samrti? Reci jednu riječ kojom će se spasiti. Reci la ilaha illallah. Danas ti opet našeg Bošnjaka muslimana koji svjedoči da je musliman, iako našeg bošnjačkog komponenti nažalost ima i ateista i svačega nečega,
Ali oni koji kažu da su muslimani, pa ti, on će možda popiti alkohol, on će možda nešto opsovati, on će možda urat neki grije. A recimo da nije musliman, spreman da se bije s tobom, spreman glavu, da dadne život, da uzme, ako možeš da nije musliman. Zato što on, za njega nema sumnje u ono ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu en muhammeda abduhu rasul. To je osnovni temelj, to je prvi islamski šart i tako se ulazi i postaje musliman. Negiranjem toga izlazi se. E sada, činjenica Muhammed alejhi selam kaže da čovjek koji ne klanja, znači onaj ko ne klanja namaz, fekad kefere, on je uznevjerovo. E sada, ni ne možemo govoriti o određenom propisu na osnovu parcijalnih stvari. Znači imam tamo taj ajet i na osnovu toga imam vamo hadis. Nego moramo sve uzeti u obzir. Jedan od naših problema, recimo od nas, jeste što se danas više na osnovu hadisa govori o vjeri nego na osnovu Kur'ana. Muhammed s.a.v. je zabranio ashabima da pišu hadise dok dobro ne nauče Kur'an. Mi nas imamo znači, ljude kojima se vjera sastoji, na tome ima jedan hadis. Gdje je taj hadis? Koga bilježi? Koga prenosi? Znaš ga na arapskom? Znaš ga, znaš njegov šerh? To, ali ima hadis, to je vjera. Ne možeš tako vjera uzmati. Znači, uzimamo sve tekstove koji govore o određenom pitanju. Činjenica da Muhammed s.a.v. kaže ovo, ali činjenica da Allah Đelešanu kaže inna Allah, sad billah, inna Allah la yagfiru a yushrike bihi wa yagfiru ma duna zalik li me yasha. Allah zaista neće oprostiti da mu se širk čini. Allah neće oprostiti da mu se drugi smatra ravnim. Wa yagfiru ma duna zalik li me yasha, a oprostit će ono što je manje od toga kome on hoće. Što znači manje od širka i neklanjanja namaza pod uslovom da čovjek svjedoči šehadet, da čovjek svjedoči la ilaha illa Muhammad Rasulullah, ne radi dijela kufra neka, znači očiglednog kufra koja će ga izvesti i ne negira obavezu namaza. Takav je naš narod. Pazite, mi smo prošli 100 godina komunizma, Austro-Ugarske, ovih, onih. I onda ne možete očekivati da to bude narod kao što je, na primjer, u Saudijskoj Arabiji, kao što je narod nekim mjestima gdje nikada nije bilo takvih ideologija koje su okupirale taj narod. I ne možete prenositi njihovu situaciju na našu situaciju. Zato da pomenem, musliman onaj ko svjedoči šehadet, smatra obaveznost namaza da je na svom mjestu, ne čini dijela kufra koje negiraju šehadet, on je za mene musliman. Naravno, griješnik je, i to veliki griješnik, ne klanjući namaz i radeći mu neke druge grijehe, ali ja ga ne mogu, neću i ne smijem. Mislim da to masa drugih ljudi, da kažem, učenjaka, uleme i daja, koja neće takvog čovjeka proglasiti nevjernikom. Velika odgovornost svakako vas daja, misionara Slava, u Bosni, na našim prostorima. Pojenta je biti milostiv prema ljudima. Muhammed s.a.v. je poslat kao milost svim svjetovima, ne kao grubost. Šarijat je milost, pravda i kada iz milosti i mudrost, i kada iz milosti pređe u grubost, iz pravde u nepravdu, kada iz mudrosti pređe ono što je suprotno mudrosti, a to je glupost, ne može se to govoriti da je šarijat, makar se pod određene propise stavljao. To kaže Ibn Qayyim al-Jawzi, u Ilamu al-Muwakkin, njegovo poznato djelo. Isto tako je, znači o čemu mi govorimo. Mi treba da gledamo najmanje što možemo da ima kod ljudi imana da to glorifikujemo, da se za to vežemo. A ne da jedva čekamo da ljude tekfirimo, da ih počeramo, da kažemo ehlu sunet vel džemat, to smo samo mi, niko više. Ehlu sunet vel džemat je jako širok pojam. Sigurno. Jako širok pojam. Zašto imamo samo potrebno to mi, niko drugi? Da smo samo mi, jel firka tu nađe ta spašena skupina i niko drugi? I to je vrlo širok pojam i tako dalje. E, znači, dajemo je velika odgovornost, a daje moraju biti daje. Muhammed s.a.v. kaže tu jesiru velja tu asiru, olakšavajte, a nemojte otežavati. Nemojte otežavati ljudima. Naravno, sve u granicama koritu šarijata. Van šarijata, ako se prelije, tu onda nema milosti. Muhammed s.a.v. je bio jako milostiv, dok neke stvari nisu prešle granicu. I kada bi birao Aisha radijallahu anha između dvije stvari, uvijek bi uzeo onu koja je lakša. Osim ako bio grijeh, od grijeha je bio najdalji. Često ćemo čuti floskulu tipa ostane istini, makar je bio sam, pa onda je puno istina. Imate dosta sekti, imate dosta pojedinaca. Ljudi su iskonstruisali svojim glavama svoju verziju istine. Neko im je takvu istinu ubacio u njihovu glavu. To može biti istina, ali može biti samo dio istine. I može biti samo jedna od prezentacija istine. Isto kao sunet. A ja sam na sunetu. Sunet, to je tvoja prezentacija suneta.
To je dio suneta ili samo jedna od prezentacija suneta. Sunet je puno širok pojam i velik pojam da bi samo ti bio na sunetu i niko drugi. Znači, onaj ko razmišlja ako ti je na sunetu, onaj ko razmišlja drugačije, on nije na sunetu. To ne može tako da se govori. Znači, to je samo tvoja vizija i tvoja prezentacija suneta. A sunet je puno šira stvar. Da se razumijemo, nije sunet samo brada, odjeća, klanjanje po hanbelijskom mesebu, izdjevanje ruku koje se stavilo pod sunet ili po hanefijskom, da se razumijemo. Sunet je mnogo šir. Sunet je ono što sam govorio u prošlom. Sunet naš, ovo o čemu pričamo, ta forma koja nas zaokupila, pa zato prolazimo neke stvari. Sunet treba da proizvede našu odgovornost, našu tačnost, našu preciznost. Nađite mi tačnog muslimana. Evo, nađite mi od čovjeka koji klanja pet vakat namaza i poredamo 100, našli možda pet tačnih ljudi. U 12, kad kažemo, to je njemu 12 i 15. A kažemo 12 i 15, to je njemu pola 1. A kažemo da manifestacija počinje u pola jedan, ljudi od pola jedan kreću od kuće. Ja sam bio, recimo, evo, bio sam čak i u Njemačkoj nekim manifestacijama gdje su ljudi gore pod zapadnim sistemom, ali naša islamska manifestacija, naša bošnjačka, koja počinje u pola 8, ljudi tek kreću od kuće u pola 8. Znači, taj zapadni, taj njemački sistem ne može da ga ne može promijeniti. Bio sam u Beču gdje kažu bečka kultura. Ma nama ne treba bečka kultura, imamo mi našu islamsku kulturu koja je bečke svake druge veća. To je Božja. To dolazi od Allaha Dželešanu, ona je veća. Ali sretneš ljude koji tu žive 10-20 godina i on klanja, on nema ni ahlaka islamskog, ni bečke kulture. Nije spojio ni. Čemu je problem? Da. Spominjali smo o arapsko proljeće, pa smo prešli na temu tekfira. Hoću da kažem, da povežem koliko je žestoka ta reakcija ako se ne stavi na vrijeme pod kontrolu. To jest ako ulema u suradnji sa vlasti ne uradi da se to stavlja. Evo, primjeri, loši su primjeri, ne loši, nego užasni su primjeri Sirije koja već 6 godina krvari, gdje je pogaženo svako dostojanstvo. Jemen, gdje je pogažen islam, Irak, Egipat. Mnogo šta, ali opet ćemo naći one koji kažu to isto njegova prezentacija islama, da tako treba, da. I njegova prezentacija suneta, njegova prezentacija vjere. Zato je to jako, jako opasna stvar koja, ja opet hoću da govorim o Bosni, o nama, o Bošnjacima, o našem mikrokosmosu. Naravno, govorimo mi o umetu, ali opet vraćam se na nas. Pokušamo dati neko rješenje. Nije samo dijagnosticirati problem, nego dati lijek, dati rješenje, dati odgovor. Tako da to u pravu ste, ako se to ne sankcioniše u korijenu, ne sasjeće, ono će pustiti jake posljedice. Problem je ako ta fitna procvjeta, ona je sad procvjetala. Da. Procvjetala u Siriji, procvjetala u Egiptu, procvjetala u Libiji, procvjetala je svugdje. S druge strane imamo znači šiitsku sektu koja nadire sa drugih strana, da. Koji sad drže Teheran, Jemen, da. Drže Liban, drže Irak, Bagdad, drže Damask. Da. Subhanallah, 10% u svijetu drže 6-7 najvećih islamskih centara. Šta je ostalo Sunnijama? Ostalo su nam Meka, Medina, Istanbul nam je ostalo. Evo, Sarajevo, da kažemo neki manji. I tako dalje. Znači, s tim se treba suočiti, jer ta smutnja uzima velikog maha, uzima smutnja među sunijama koji zbog oholosti, arogancije druge omalovažavaju, samo su oni na istini, samo su oni na sunetu, samo su oni il firkatu nađe, samo su oni il sunil džemat i niko ko drugačije gleda na stvar, akida ista, cilj isti, ibadet isti, samo se u metodama razlikujemo, ti ne valjaš, ti nisi taj, na'udhu billah. Znači, jedan veliki problem za sunije i s druge strane fitna šiitska koja naginje i uzima sve više teritorije, sve više širi. Vrijeme Tursku i recimo predsjednika Tajba Erdoana. Nećemo govoriti o njemu kao osobe, nego ćemo spominjem primjer Turske koja je, da kažemo, sa velike svoje granice ograničena sa velikim žarištima, sa velikim iskušenjima, fitnama. Da se razumijemo. Iz ove distance Tajb Erdoğan je jedna zvijezda, jedno svjetlo umetu. Da ga Allah Dželešanu pomogne i nagradi. Naravno, nismo meleki, svi griješimo. I on vjerojatno griješi određenim stvarima, ima tu nešto se da prigovara. Ali nije naše da prigovaramo. Sigurno. Nije naše da odmah tražimo mahane. Meni je jako ljuti, ono, znaš, on je dobar, ali on je ovo nekad uradio. On je dobar, ali on je nekad rekao. Ma nemoj odmah mahane, ba nemoj odmah međutim, jeli, daj, pofali čovjeka, istakni njegove glorifiku i dobra njegove osobine. Muhammed s.a.s. u onoj ovci, onoj lešnji koja se raspadala s habma, koji kaže kako smrdi, kaže vidi kako ima lijepe zube. Da, znači nađi dobro i kad je brdo zlati, nađi dobro, pa a kamoli kad je hajr, a ti traži sad neku mahanicu tamo. Znači ti od jednog ili dva stabla ne vidiš šumu. Ne vidiš šumu dobra zbog
jedna ili dvije stvari koje su možda samo po tvojim standardima loše. Kad bi se stavilo na analizu, ne bi ni to bilo loše. Da. Ja sam Tursku htio da spomenem samo kao svijetli primjer. Možda nama, apsolutno. I to je ono što sam ja govorio u prošloj emisiji. Iskorak po pitanju političkog djelovanja, shvatanja politike, novog političkog mišljenja unutar Bošnjaka. I nije samo ta partija pravde i razvoja u Turskoj, nju prihvataju u Egiptu, nju prihvataju u Maroku. Znači, ta ideja, ta turska ideja se širi. Nije to Turska, to je osnovni pokušaj revitalizacije neke islamske ideje. Islam je život, nije islam samo, rekli smo, kuća, džami, islam je sve, islam je politika, islam je vođenje države i tako dalje. Tako da to nama svakako na ovim prostorima treba. Molim gospodara da nam da ono što je dobro kako bi opstali na ovim prostorima. Mi Bošnjaci smo na rubu uništenja bili. 1992. se to nije završilo. Generalna proba je bila genocid koji se nastavlja u miru i ponovo dolaze, stvaraju su uslovi ponovo da se to dešava nama. I moramo biti jako svjesni i moliti gospodara da opstanemo na ovim prostorima. Zbog toga nam treba iskorak vjera, narod, država, očuvanje islama u Bosni. Dok mi ne uradimo iskorak, ja moram konstatovati da neki drugi rade iskorak. Apsolut. Tipa Rohinja muslimana, jedna velika, ogromna brojka pa muslimana, jednostavno očigled cijelog svijeta protjerana. Ista stvar koja se nama dešavala u Bosni. Jeste, ali danas bez imalo stida, sasvim transparentno. Jeste. Gore nego što je bilo nama. Nama ipak bilo je tu neki povika i tako dalje. Situacija im je ista. Znači, pokušavaju totalno odroditi od njihovog nacionalnog imena, njihove etničke pripadnosti, naravno vjera, i automatski se ide protiv toga. E sada, znači, ako se par ljudi pobuni protiv toga, uzme pušku da se odrupe, oni su automatski teroristi. Da. To je sad jedan novi, nova jedan dimenzija koja nije bila kod nas. Oni su teroristi, automatski to je zeleno svjetlo da ih, znači, istrijebimo i da teroriste sklonimo s lica zemlje. Tako da se taj jedan globalni val širi među vremenu globalizacije. Svijet je postao ne veliko, nego malo selo. Internet je učinio svoje i onda ide taj jedan globalni, tako da se sad dešava jedna polarizacija na globalnom nivou gdje su muslimani, njihov način života, naš način života, suneta Rasula alejhi salatu vesselam, naravno komponiran sa modernim vremenom, a na drugoj strani taj takozvani slobodni svijet koji znači nema skrupula, nema nekih pravila gdje se sve može i tako dalje. To se sad dešava se jedna polarizacija. Nadamo se da to neće ići dublje ili dalje, ali da Bog da. U jednom istraživanju nedavno koje je rađeno na svjetskom nivou, bila je pretpostavka da trenutna situacija u svijetu ima za cilj da raseli muslimane. Je li to iskorak zapada? Evo ja ću se opet vratiti na nas. Vraću se na Bosnu. Što reći jedan da, ja sam sin Kuvajta, ja ću reći ja sam sin Bosne. Ovdje sam rođen, ratovo, žrtvu podnio i tako dalje. Ja uvijek oko Bosne, odnosno Bošnjaka i Balkana razmišljam. Hoću da kažem, danas je u Bosni 3.600.000-700.000 ljudi. Plan koji je iznijela CIA, ja sam ne bio obazirano taj plan, da oni iz 90. i 91. iznijeli plan o raspadu Jugoslavije koji se desio. Ja to da njih uzimam ozbiljno. Znači, njihov plan je da za neki 15-20 narednih godina na ovim prostorima bude 1.900.000 ljudi. Umjesto sadašnjih skoro 3.900, znači da ne i više od toga, do prepolovine, da 2 miliona ljudi se raseli. Zbog toga ta priča, idite, raseljavajte se tamo neki u Hrvatskoj, naučite jezik i bježite odavde. To su katastrofalne izjave. Ako uzmemo nas Bošnjaka da ima negdje oko 2 miliona na 3.600, 3.700 populacije, ako 1.900.000, znači ako se to prepolovi, onda logični ili racionalno gledajući Bošnjaka će ostati 1.000.000. Znači, 50% bošnjačke populacije treba da ode odavde. I to su sigurno to stvari koje se rade. Urbano etničko čišćenje. Jeste, i onda znači dobijamo mnogo goru situaciju nego što smo imali u ratu, znači ono što nam se desilo. Profesore, privodimo emisiju u kraju. Za kraj samim, poštovani gledaoci, današnji gost emisije Iskorak je bio naš uvaženi profesor islamske teologije, književnik Musa Sanin. Za kraj, profesore, evo zaključimo ponovno sa vašom knjigom koju smo i prošle emisije predstavljali. Mi smo je predstavili prošli put i to će, ako Bog da, nadam se, biti naša praksa i buduće. Ja ću donijeti još neke svoje tih 13-14 do sad izdatih knjiga. Znači, ovo je knjiga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u našim srcima. Ponavljam još jednom, jako potrebna knjiga napisana iz proste želje da se Muhammed alejhi selam predstavi u najljepšem svjetlu kako ga je krasilo. Jer u ovom vaktu napada na islamne muslimane sa svih strana, neopravdanog i neargumentovanog, naravno naša najveća svetinja ljudska će biti prvo napadnuta i mi smo toga svjesni da se Muhammed alejhi selam nastojimo omalovažiti svakodnevno.
Naročito to ide preko te insinuacije ili te rekao bi situacije ženitbe Muhammeda alejhi selam Aishom radijallahu anha i tu se udara znači najviše na to. Ja sam u ovoj knjizi pokušao dati odgovor na neki 40-tak stranica znači o tome pa ćemo možda nekada nešto i kazati više o tome. Također naveo sam tu 20-tak zapadnjaka veliki kakvi su bili Goethe, George Bernard Shaw, zatim Otto von Bismarck, Tolstoj i tako dalje, koji su jako se pozitivno izražavali o Muhammedu alejhi selam, smatrajući ga najvećom ličnošću koja se ikad pojavila na zemlji i tako dalje. Još razni drugi naslov u ovoj knjizi, pa ćemo eto iz misije u misiju nešto o tome kazati. Uglavnom, ovu knjigu preporučujem sa srca svakom onog ko želi svom komši, poznaniku, prijatelju kazati u stvari ko je bio Muhammed alejhi selam, predočiti mu tu i odgovoriti mu na ovu šubhu, jer tom sumnjom u vjerodostojnost islama, Muhammed alejhi selam napada se na svakom koraku. Ja sam eto pokušao tu dati odgovor što je posao daija, da kažem uleme, da daje odgovor na ono što je aktuelno u njihovom trenutku. Pa eto da Allah dželešanu bude zadovoljan da u Kabuli. Broj telefona za one koji hoće naručiti ovu knjigu, znači nakon pozivnog broja za Bosnu 387, jeste znači 61, odnosno 061 iz Bosne. 300 587, 061 300 587, i knjiga će biti, možete tako naručiti na taj broj, bit će dostavljena što kraćem roku poštanskim putem, znači na vrata praktično do ljudi, i da da toga hajra i koristi. Dobro, ja ću opet za kraj da kažem, gledate emisiju Iskorak, drugu u nizu. Mi se vidimo, ako Bog da, za 15 dana ponovo. Sva vaša pitanja, kao i prethodnoj emisiji, možete postaviti direktno profesoru Musi. Jes, prof.saninmusa, Facebook stranica, znači prof.saninmusa u inbox je mjesto. Ja ću gleda posavjetim, odgovorim u što kraćem roku, naravno, ako budem sposoban za to. Svakako. Mi vam se prosto zahvaljujemo, a naša adresa je imltv.press. Gledajte nas za 15 dana, ponovo u novom izdanju emisije Iskorak. Profesor, još jednom hvala lijepo, vas Allah nagradi. Hvala i vama, amin. Allah bude zadovoljan. Assalamu alaikum, rahmetullah, barakatuh.